أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي حسبي ربي. Ko je naš gospodar? Naš gospodar je uzvišeni Allah, koji sve čuje, sve vidi i zna za nas. On nam je dovoljan kao zaštitnik. Musliman se u životu oslanja samo na Allaha Đelešanuhu, vjeruje u njega, izvršava njegove naredbe i kloni se onoga što je on zabranio. Zato učimo Hasbi Rabbi Đelallah, meni je dovoljan samo Allah. Još jednom Hasbi Rabbi Đelallah, meni je dovoljan samo Allah. I još jednom zajedno Hasbi Rabbi Jallallah, meni je dovoljan samo Allah. I zato još učimo Ma fi qalbi ghayrullah, u mom srcu je samo Allah, Bog je jedan, samo Allah. Još jednom Ma fi qalbi ghayrullah, u mom srcu je samo Allah, Bog je jedan, samo Allah. I još jednom zajedno Ma fi qalbi ghayrullah, u mom srcu je samo Allah, Bog je jedan, samo Allah. Ko je naš poslanik? Ko je onaj preko kojeg nam je Allah Đelešanuhu poslao časni Kur'an i našu vjeru Islam? To je naš časni poslanik Muhammed alejhi selam. Mi njega volimo, poštujemo i slijedimo. Muhammed alejhi selam je svjetlo u našim srcima, tako što nam je uzor u našem ponašanju. Muhammed alejhi selam je naš uzor tako što nastojimo da živimo onako kako je on radio, živio i nama preporučio da tako radimo i živimo. Zato učimo Nur Muhammed sallallahu, moje svjetlo je Muhammed. Još jednom Nur Muhammed sallallahu, moje svjetlo je Muhammed. I još jednom zajedno Nur Muhammed sallallahu, moje svjetlo je Muhammed. Koje riječi Allah uzvišeni najviše voli? To su riječi La ilaha illallah, nema Boga osim Allaha. Koje riječi Allah najviše voli? La ilaha illallah, nema Boga osim Allaha. Koje riječi Allah uzvišeni najviše voli? La ilaha illallah, nema Boga osim Allaha. Kako glasi cijela ilahija Hasbi Rabbi? Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghayrullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Meni je dovoljan uzvišeni Allah, u mom srcu je samo Allah, Bog je jedan, samo Allah, moje svjetlo je Muhammad, la ilaha illallah. Još jednom Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghayrullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Meni je dovoljan uzvišeni Allah, u mom srcu je samo Allah, Bog je jedan, samo Allah, moje svjetlo je Muhammad, la ilaha illallah. Još jednom zajedno Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghayrullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Meni je dovoljan uzvišeni Allah, u mom srcu je samo Allah, Bog je jedan, samo Allah, moje svjetlo je Muhammad, la ilaha illallah.
da ponovimo. Kako glasi ilahija hasbi rabbi? Hasbi rabbi jallallah, ma fi qalbi gajrullah, nur Muhammed sallallah, la ilaha illallah. Kako glasi prijevod ilahije hasbi rabbi? Meni je dovoljan uzvišeni Allah, u mom srcu je samo Allah, Bog je jedan, samo Allah, moje svjetlo je Muhammed, la ilaha illallah. Koja je ljubav u našim srcima? U našim srcima je ljubav prema Allahu dželešanuhu i njegovom poslaniku Muhammedu alejhisselam. Mi volimo uzvišenog Allaha i njegovog poslanika Muhammeda alejhisselam. Na koga se oslanjamo, musliman? Musliman se uvijek oslanja na Allaha dželešanuhu, vjeruje u njega, izvršava njegove naredbe i kloni se njegovih zabrana. Kako nam je Muhammed alejhisselam svjetlo? Muhammed alejhisselam je svjetlo u našim srcima tako što nam je uzor u ponašanju. Hajdemo zajedno još jednom ilahiju hasbi rabbi. Hasbi rabbi jallallah, ma fi qalbi gajrullah, nur Muhammed sallallah, la ilaha illallah. Meni je dovoljan uzvišeni Allah, u mom srcu je samo Allah, Bog je jedan, samo Allah, moje svjetlo je Muhammed, la ilaha illallah. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.